Ljudi nastavljamo činjenici koju niste znali o dinosaurusima, pa da počnemo. Najteži dinosaurus bio je Brachiosaurus, koji je težio 80 tona. To je težina 17 afričkih slonova. Brachiosaurus je bio do 16 metara visok te 26 metara dugačak. Najgluplji dinosaurus je Stegosaurus. Imao je mozak veličine oraha, samo 3 cm dugačak, a težio je 75 grama. Najmanji dinosaurus bio je Compsognathus, dužine nekih 30 cm, koji je izgledao kao ptica bez perja. Najveći leteći dinosaurus bio je Pteranodon, imao je raspon krila 8 metara. To je to za ovaj klip, nadam se da vam se svidio. Ćao!